Nihad Livadić bio je jedan od osnivača i prvi predsjednik invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović. U sjećanje na njega odigran je 7. po redu memorialni turnir u sljedećoj odbojci. Turnir se održava u čast i na sjećanje na Rahmetli Livadić Nihada, bivšeg dugogodišnjeg predsjednika invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banovići, koji je dao veliki doprinos za razvoj invalidskog sporta, kako u Banovićima, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini, kao član reprezentativne selekcije. Na današnjem turniru učestvuju 4 ekipe. To su odbojkaški klub invalida Čelić i Čelića, klub sljedeće odbojke 26. avgust iz Mramora, domaćin turnira invalidski odbojkaški klub Tigar 119 Banovići i ženska reprezentacija sljedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Na 7. memorialnom turniru u sljedećoj odbojci Nihad Livadić nastupile su 4 ekipe, a po prvi put i ženska reprezentacija u sljedećoj odbojci Bosne i Hercegovine, koja je osnovana u martu ove godine. Pa što se tiče utisku, super organizacija na nivou. Što se tiče takmičarskog dijela, nama i odgovaraju ovako malo zahtjevnije utakmice, zato što smo imali tek u razvijetku, znači gdje smo počeli od marta ove godine, gdje smo odigrali jednu srebrnu ligu, učestvovali na svjetskom prvenstvu i evo sada nastavljamo dalje, tako da nam je ovo poslije svjetskog prvi turnir gdje smo došli da odigramo na memorialno. Također u sjećanje na velikog sportistu i igrača odbojkaškog kluba Srednjoškolac i invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović Aldina Šarića odigran je i 4. memorialni turnir u odbojci, a koji se organizuje u čast i na sjećanje bivšeg igrača odbojkaškog kluba Srednjoškolac Banović i bivšeg igrača invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović Šarić Aldina. Na tom turniru učestvovali su 3 ekipe, i to odbojkaški klub Krivaja i Zavidovića, odbojkaška ekipa Banovića i odbojkaška ekipa Rudar 94 iz Banovića. Generalni pokrovitelj turnira je bila općina Banović i općinski načelnik Bego Gutić, koji je istakao da je vrlo važno da se na ovaj način sjećamo zaslužnih članova ovog kluba, te kazao da je sljedeća odbojka sport koji će i u budućnosti imati podršku općine. Sljedeća odbojka je sport u Bosni i Hercegovini koji je, iako nema neku dugu tradiciju, sport koji je u posljednje vrijeme najtrofejniji sport sigurno u Bosni i Hercegovini i sigurno je kao ambasador uradio više na promociji države Bosne i Hercegovine nego svi drugi i političari i svi drugi sportisti. Prema tome je važno zbog toga da tu tradiciju čuvamo, njegujemo i pozivam sve one koji su na javnim funkcijama i koji na neki način kreiraju ambijent za razvoj sporta ovdje i u Banovićima, da podržimo sljedeću odbojku i mi smo već prije nekoliko dana u razgovoru sa čelnicima ovog kluba dogovorili jednu kvalitetniju podršku za sljedeću sezonu, odnosno da pokušamo obezbijeti opstanak u Premier ligi koju su oni izborili prošle godine. Na turniru su uručene zahvalnice i pehari ekipama i pojedincima koju je uručila kćerka Rahmetli Nihada Livadića. Prvo mjesto na 4. memorialnom turniru u odbojci Aldin Šarić pripalo je ekipi Krivaje i Zavidovića, dok je 7. memorialni turnir u sljedećoj odbojci osvojila ekipa odbojkaškog kluba invalida Čelić iz Čelića.